Eto, nakon edukativnijeg sadržaja našeg jutarnjeg programa, sada se posvećujemo kulturi. Kulturnoj ponudi glavnog grada, Kulturno-informativni centar Budo Tomović vrijedno je radio i tokom septembra. 15.000 naših sugrađana posjetilo je raznovrstan program iz oblasti filma, muzike, pozorišta, a naravno sve to zahvaljujući i direktorici pomenute institucije Sneži Burzan. Srce kulture i grada ne prestaje da kuca. Dobro jutro, dobrodošli. Ne smije da prestane da kuca. Šta bi naša Podgorica bez kica? Pitanje je ovog jutra. Da, 15.000 Podgoričana, to je negdje suma sumarum, da kažem ono što smo čuli na konferenciji za novinare protekle sedmice. U načelu, koliko ste generalno zadovoljni u novom ruhu? Naši sugrađani su uživali u raznovrsnom programu i repertoaru kica. Rekoh i na presu da sam veoma srećna kao čelnica te lijepe institucije kulture, zajedno sa svim zaposlenima kojima sam, kao što se sjećate, odala priznanje za ogroman rad tokom septembra, kao što je ustalom je svakog mjeseca kod nas tako. Sami znate, Aleksandra, da KIC nije samo mjesto kulture, ono je prosto mjesto susretanja iz raznih oblasti života. Mi smo tu da opslužimo te događaje i preskonferencije, i konferencije, tribine, kongrese, promocije raznih stvari koje nisu kultura, razumijete me. Danas imamo 3-4 presa koja se ne tiču dešavanja u KIC-u, nego u gradu Podgorici. I najavit će se i maraton, i Podgorički sajam knjiga i ostalo. Mi smo svojevrsni neki uz kulturno-informativni centar i pres centar i mjesto okupljanja, sve to vi znam da odlično znam. I pres centar glavnog grada. Tako je, svi događaji su tu. Mi nemamo stotine zaposlenih da to sve opsluže kako treba, zato odajem priznanje našim, mojim kolegama i na dobroj organizaciji, na dobrom planiranju, na dobroj realizaciji svega toga. Treba to sve uvezati u jedan sistem. Ali to je jedna uigrana ekipa, žele da radi malo više, pod malo većim gasom koji sam, nadam se, unijela od kad sam došla. Tako je, preko 80 programa u septembru. Malo li je? Ja ne znam, zbilja nijednu instituciju u Crnoj Gori, a ni šire, da ima toliki kvantitet i kvalitet sadržaja. Uz, ne zaboravite, ona ograničena budžetska sredstva, koja su tolika kolika su, koja su planirana prošle godine, skromna. Nadam se da će i dalje rasti, ona lagano rastu, ali vjerujte, pregalaštvom, radom, dobrom voljom, dolazimo do svih, ovih brojnih programa, brojnim sastancima, ugovorima, pregovorima, dogovorima, nalaženjem sponzora, donatora. Mi prosto konkurišemo gdje god ima prilike i mogućnosti da se nešto uloži u kuću. Eto nas, pišemo neka pisma, projektiće, očekujemo upravo da realizujemo i po konkursu Ministarstva financija, odnosno Lutrije Crne Gore, dobili smo jedan grant od 6.000, nadam se da ćemo to uložiti u svjetlo i malo pojačati ton na velikoj sceni. Tako da radimo, zbilja ne stajemo, eto tako. Odlično, entuzijazam istrajava i u oktobru mjesecu, ali sve to trebalo pripremiti i na međunarodnom nivou sa brojnim ambasadama, raznovrstan muzički programi ovog mjeseca. Da se opet ispada da ne govorim, ja se ne hvalim, stvarno ne, zašto, ali to su činjenice. Mi ćemo ovog mjeseca imati, ne znam, 5-6 nekih realizovanih, ostvarenih saradnji sa inostranim kućama, ambasadama, institucijama i slično. Imaćemo dane meksičkog filma, dane japanskog filma, dane češkog filma, dane Austrije, koji će početi baš u našoj kući, promovisat ćemo Crnogorsku svesku, jednog poznatog austrijskog časopisa. Slavit ćemo u KIC-u Dan Makedonije, 11. oktobar i tako dalje. Vjerujte, lako je pričati sad, jel da? Ja to nabrajam, ali je trebalo ostvariti saradnju, komunicirati i sa ambasadama ili sa predstavnicima ambasada ili sa predstavnicima nevladinog sektora koji sarađuju sa njima, pa smo mi treća ruka uslovno, i sve to uvezati. Da ne zamaramo gledaoce. Mi smo tu da odradimo, da donesemo kvalitet više u ponudi glavnog grada. Nadam se to činimo na odličan način. Rezultati to pokazuju, tako da dobrodošli u KIC i tokom oktobra. Znam da je sala bila puna na našem prvom programu, 1. oktobra u 20 sati, premijerno film Podgorica, Mirkova Nova Varoš od 1886. do 1941. Vjerujte, uživali su i Podgoričani i oni koji se osjećaju i koji se ne osjećaju i koji su došli. Sami znate da u našem gradu danas ima više ljudi koji su došli, uselili se, doselili se i nadam se stapaju se sa nama domicilnima i zajedno učestvujemo svi u razvoju ovog
naše lijepe Podgorice. Sjajno. U organizacionalnom smislu, kao što ste i sami rekli, pune ruke posla, zahtjevno, toliko malo kadra, malo sredstava, izlazite, što kažu, kraj s krajem. Aktivnosti KIC-a u narednom periodu? Evo, nabrojali smo znači ove filmove. Nisam pomenula ciklus Jacka Nicholsona, to je naš programski repertoar. Miško Popović, urednik filmskog sektora, ovog mjeseca promoviše Jacka Nicholsona. Naravno, bit će tu 3-4 filma od 10. oktobra. Kineska četvrt, Vještice iz Istvika i Poštar uvijek zvoni 2 puta. Sigurno sam da ste odgledali te filmove, ali ja po nekoliko puta i opet ću, tako da to je neka evergreen, filmski evergreen, da tako kaže. Imat ćemo interesantno 7. evo pomenuli smo u pripremi, 7. oktobra jedan humanitarni matine, humanitarnu akademiju u petak 7. podne u velikoj sali KIC-a. Žene iz crnogorske politike, mimo politike, su se udružile i organizujemo humanitarnu akademiju, prikupljanje sredstava za pomoć podgoričkom porodilištu. Izbilja očekujem da će čuti podgorička i crnogorska javnost za taj događaj, uskoro kreće i kampanja, da će se javiti puno ljudi, da ćemo svi zajedno dati doprinos, neko iz kulturne sfere, neko iz političke, iz ekonomske, iz sociomedijske i slično, da osvježimo malo podgoričko porodilište, prosto nam svima treba. Tu gdje počinje život, zbilja moramo pogledati malo bolje na taj sprat kliničkog centra. I evo, vjerujem da će taj program, ta akademija kamerna, u kojoj će učestvovati brojni podgorički i crnogorski umjetnici, ostvariti svoj cilj i da ćemo prikupiti dovoljno sredstava da se uloži u to odjeljenje. Ne smijem više podataka dati, prosto se nismo dogovorili mi iz organizacije, ali kreće uskoro ta kampanja pa ćete znati više. Večeras imamo 20 sati koncert izvorne muzike, koncert Sevdaha, dolazi i Merima Njegomir, čućemo i Žutog i Tamaru Pavićević i sada jeste i Zdravka Đuranovića, Radoša Popovića, Mirsada Grudu, mog druga iz Pionirskih dana, Bekriju, Deljanina, Irfana, Berbata, a sve to pod upravom Narodnog orkestra Peđe Nedeljkovića, također našeg druga dugogodišnjeg i saradnika, tako da vjerujem da će biti jedan izvanredan koncert za ljude koji vole taj zvuk. Početak 20 sati, ulaz je besplatan, dođite malo ranije, zauzmite svoje mjesto. Puno me ljudi zvalo, pitalo zašto se ne naplaćuju karte. Evo odgovora, prosto zašto bih mi naplaćivali karte za nešto ako smo dobro uvezali sistem. Saradnja 2-3 nevladine organizacije, svih tih umjetnika, sredstva su nađena iz nekih drugih budžeta. Tu su i ambasade, pretpostavljam, pomogle malo ipak. Koliko to? Ovaj konkretno projekat nisu, ali učestvuju naravno u ovim filmovima i ostalim autorska prava, dolazak tih filmova i slično. Tako da, zašto bi nam javna ustanova kulture, kakav je KIC, nije smisao zarada. Smisao je kvalitet, kvantitet i zadovoljstvo građana. Mislim da to pružamo, tako će biti i dalje. Svi programi u oktobru, kao i u septembru, ostalom su bili besplatni. Možda ćemo u novembru imati nekoliko komercijalnih koncerata ili predstava, vidjet ćemo, još su pregovori u toku. Decembar, Deus, sve to znate kako ide redom, tako da bit će i dalje kvalitetnih programa. Danas Podgorice i tu ćete vjerovatno. Jeste, uvijek ima, tako je, to se sve već krčka i priprema, evo vjerujte. Imamo interesantne muzičke sadržaje tokom oktobra. Crnogorski trio Luminis 8. Izvanredni umjetnici Tatjana Prelević, Marko Simović i Vladimir Drobnjak, 20 sati velika sala. Onda jedan izraelski kvartet, odnosno oni su svi pijanisti, na 2 klavira, znači kako to, 4 puta 2 ruke, 8 ruku sviraju. Oktopus se zove taj kvartet, taj koncert organizujemo u prostoru muzičke škole Vase Pavić, kojima godinama imamo odličnu saradnju, jer prosto oni imaju 2 klavira, da ne bi ulagali neka nova sredstva kojih nemamo. Idemo s organizacijom koncerta tamo, saradnja ostvarena, publika dobrodošla, ulaz besplatan. Jedan mladi, samo moram naći tačno ime, nijesam ga još zapamtila,
sopranka i naći ću, evo ih, znači Vox to Feel, 24. oktobra, ponedjeljak, Bojana Kukić, mlada sopranistica, i Neđeljko Pejović, poznati gitarista, pripremaju koncert. Taj koncert također organizujemo van prostora Kice u Modernoj galeriji od 20 sati. Prosto volimo da sarađujemo sa svim institucijama kulture i ta galerija je čarobna i akustična. Mislimo da za ovakvu vrstu koncerta prosto im leži da tamo se bude. Ponesemo stolicu, organizujemo PR, sve se organizuje, bude prosto ljudi sjede i po onom stepeništu, bude lijepo. Ko nije nikada bio u prostoru Moderne galerije, muzeja grada, dobro došli na ovaj koncert, eto uđite prvi put. Imaće prilike da se uvjere u autentičnost prostora i onoga programa koji će se ponuditi. Tako je. Moram pomenuti i izvanrednu saradnju sa Crnogorsko-makedonskim društvom, odnosno društvom prijateljstva i nacionalnom zajednicom Makedonaca u Crnoj Gori. BUM pripremamo zajedno 11. oktobra. Ne smijem još reći ko će da nam pjeva, ali budite na oprezu i pitajte prosto. I ugostit ćemo nekoga. Zašto da ne? Kako da ne? I to je jednu vrhunsku makedonsku i svjetsku umjetnicu. Tako da... Odlično, tu smo. I sam vam malo zakolicala pažnju. Boga mi jeste, odličan kulturni sadržaj i ovog oktobra, kako prvog, tako i posljednjeg dana u mjesecu. Biće i nekoliko promocija knjiga, nekoliko izložbi. Mislim, evo ovih dana sugrađani mogu doći da pogledaju izložbu koja je otvorena u subotu, oglasi iz stare Podgorice, prosto da vide šta se to prodavalo, trgovalo, nudilo u tadašnjoj štampi. Mitar Miranović je zbilja to stručno, izdvoja, autentično, izvanredno. Dođite do izložbenog hola Kice, nek pogledaju. Lijepa, neobična izložba. Sjajno. Sneža, pune ruke posla tokom oktobra u pripremi za novembar već, a o svim programima naši gledalci mogu se informisati i na sajtu Kica, a i ovi flajeri koji se nalaze na stolu našeg studija također mogu i uzeti u holu Kica, ali tako? Kako da ne, i u holu i na biletarnici, uvijek, makar ovih prvih 5-6 dana dok ne prođu, budu. Ljudi su već navikli zbilja i svrate za svoj primjerak flajera, uzmu, pregledaju, prostudiraju. Ovi koji vole da imaju papir u rukama, ovi neki drugi vole da to vide na sajtu ili Facebook stranici. PR sektor Kice je izuzetno jak, dobro radi, tako da zbilja možete naći sve podatke unaprijed na sajtu kicpodgorica.me. Tako i tako dalje. Ili pozivom na broj telefona 664 235 ili 237. To je to. Odnošuje srce kulture grada. Da, obavezno. Tako je. Sneža, hvala vam puno što ste izdvojili. Hvala vama na interesovanju, uvijek ste dobrodošli. Hvala još jednom. Snežana Burzan, direktorica Kica Budo Tomović, bila je naša gošća.